Mi imamo jednu veoma nepovoljnu okolnost, što su nas od 2009. godine svrstali u indirektne korisnike budžeta. To znači da oni preduzeća koje u svom upravnom odboru imaju većinski broj članova osnivača, sad u nadzornom odboru, oni su indirektni korisnici budžeta i svrstene su na isti način kao budžetski korisnici, a to su oni koji se vojska, policija, zdravstvo, prosveta, koji idu direktno iz budžeta. A mi se finansiramo iz sopstvenih sredstava. I već 6 godina smo bili limitirani u kontrolisanoj isplati zarada. Znači, definisano merama ekonomske politike Srbije i zakonom o budžetskom sistemu, mi smo imali godišnje povećanje od 1 do 1,5%, eventualno 2, 6 godina, da bi sad pod istim tim uslovom svrstali se u grupu umanjenja zarada od 10%. Naravno da to nije utemeljeno i da nije ni opravdano, jer ovi ljudi rade pod izuzetno teškim uslovima, sami se finansiraju, čak samo za velike infrastrukturne projekte koji nisu u nadležnosti komunalnih preduzeća, već je za njih nadležna jedinica lokalne samouprave, izdvajaju namenska sredstva, finansira se iz opredeljenih sredstava budžeta. I još jedan problem, a to je da pirotskim javnim preduzećima nedostaju radnici. Tako. A na ovakav način sada stiže... Pa znate šta, prirodnim odlivom... Da će morati još manje. Prirodnim odlivom to se umanjuje i morat ćemo sa Ministarstvom finansija da uđe se u sistem revidiranja finansijskih planova i programa za ona preduzeća koji imaju uspešno poslovanje i koji po tehničko-tehnološkim uslovima imaju manji broj ljudi o standardne mere predviđena za delatnost se omogući da ne bi bio fizički ugrožen sistem za obavljanje elementarnih funkcija.